Za tačno dva dana počinje svetsko prvenstvo u Kataru. Za našu reprezentaciju to znači mnogo. Igramo u grupi D, prva utakmica je 24. sa reprezentacijom Brazila, potom 28. sa Kamerunom i 2. decembra sa reprezentacijom Švajcarske. To znači da ćemo svi doći u galeriju, na manifestaciju, doživi mundijal i imati prilike da igramo igrice kao što su Stony Tennis, Sony PlayStation i da gledamo uživo sve ove utakmice i ne samo našu reprezentaciju, nego i sve ostale. Zato vas pozivamo da svakog dana dođete u galeriju i da doživite mundijal i da navijamo za naše Ornovu.